Sloboda izražavanja i sloboda medija su temelj Evropske unije i od suštinskog su značaja u njenim odnosima sa Zapadnim Balkanom. One su među osnovama politike proširenja EU, a paket Evropske komisije koje je predstavio komesar Varhej naglašava da su one ključni stubovi demokratskog društva i da se moraju podržati. EU je iz tog razloga razvila dijalog i angažman sa medijskom zajednicom na Zapadnom Balkanu, koji postaje važan i u ovom novom geopolitičkom kontekstu, kaže za RTV Andris Kesteris iz Evropske komisije. Ova konferencija je malo više orijentisana na istraživačko novinarstvo. Od tema smo izabrali modernu proizvodnju sadržaja, pogotovo konstruktivni format. Novinarstvo orijentisano na rešenje jer su ljudi u velikoj meri umorni od negativnih i jednostranih vesti. Drugi pristup je kolaborativni, neophodna je saradnja medija i ona je ključ održivosti. Konferencija je okupila oko 180 učesnika, a na ukupno 5 panela se razgovaralo o ključnim izazovima slobode medija, novim trendovima razvoja, kao i suprotstavljanju manipulaciji informacijama i stranom uticaju. Drugog i poslednjeg dana ove medijske konferencije na programu će biti 2 panela. Na prvom će se razgovarati o otpornosti medija na dezinformacije, kao i o zaštiti demokratije, a bit će reći i o poboljšanju kvaliteta medija. Iz Tirane za Radio Televiziju Vojvodine, Ivan Ilić.